Na posljednjoj sjednici općinskog vijeća u gradašcu usvojen je prijedlog izmjena i dopuna budžeta općine za ovu godinu. Vijeć je u nastavku svojilo izvještaj o izvršenju tekuće budžetske rezerve budžeta općine za period 1.1.29.5.2019. godine. Potom je donesena odluka o raspisivanju izbora u mjestnim zajednicama. Na osnovu ove odluke Izbori za članove vijeća mjesne zajednice bit će održani 6. oktobra od 7 do 19 sati. Zborovi građana će se održati 15. septembra, istovremeno u svim mjesnim zajednicama. Ukoliko se zbor ne održi u nekoj od mjesnih zajednica, predviđan je i ponovljeni termin 7 dana kasnije. Regulirano je jednim od članova ove odluke. Usvojene su i odluke koje se odnose na izvorišta pitke vode. Riječ je o odluci o zonama sanitarne zaštite i zaštitnim mjerama za izvorišta Okanovići, te istovjetnoj odluci za izvorište komunalac Bunari 1 i 2. Naime, utvrđivanje zona sanitarne zaštite i zaštitnih mjera otvrđenih ovom odlukom vrši se u cilju zaštite voda i izvorišta svih vidova zagađenja i štetnih utjecaja koji mogu nepovoljno djelovati na higijensku ispravnost vode za piće kao i na izašnost izvorišta. Mjere zaštite izvorišta, utvrđene pomenutim odlukama, bit će ugrađene na odgovarajući način u prostorne dokumente općine Gradačac, a u skladu sa zakonom o prostornom uređenju Federacije BiH i zakonom o prostornom uređenju Tuzlanskog kantona. Iako na sjednici kolegija reduciran dnevni red, ponovo je prerastao na više od 20 tačaka. Među njima su i dopuna programa izgradnje i rekonstrukcije lokalnih i nekategoriziranih cesta i ulica na području Gradačca za period 2017-2020. godina – nacet programa i plana zimskog održavanja lokalnih i nekategoriziranih puteva u periodu 2019. 2020. godina, kao i dopuna programa o javnim parkiralištima.